Na ovoj listi ćemo istražiti neke od najintrigantnijih i najmisterioznijih fenomena i misterija. Uživajte! Na broju 5 imamo Bermudski trougao. Smeštena u zapadnom delu Severnog Atlantskog okeana, ova oblast je stekla reputaciju kao misteriozno i opasno mesto, gde brodovi i avioni nestaju pod čudnim okolnostima. Dok su neki to pripisali nestanka zbog prirodnih uzroka kao što su oluje ili ljudska greška, pravi uzrok ovih događaja ostaje nepoznat. Na broju 4 imamo Vojničev rukopis. Ovaj drevni tekst, koji je napisan nepoznatim pismom, decenijama zbunjuje lingviste i kriptologe. Uprkos brojnim pokušajima da se dešifruje, značenje teksta ostaje misterija, a veruje se da sadrži informacije o temama kao što su alhemija, medicina i astrologija. Broju 3 imamo misterija Marie Celeste. Ovaj brod je pronađen kako pluta u Atlantskom okeanu 1872. godine sa nestalom posadom i putnicima. Njihova sudbina i dan danas nije poznata. Brod je bio u dobrom stanju i nije bilo znakova borbe, što je dovelo do mnogo nagađanja i teorija o tome šta se moglo dogoditi posadi. Taos hum. Ovo je niskofrekventna buka koju su prijavili ljudi u Taosu, oblasti Novog Meksika. Uprkos brojnim pokušajima da se identifikuje izvor buke, i dan danas ostaje nerazjašnjen. I konačno, dolazeći na prvo mesto, imamo nestajuće kolonije ostrva Roanoke. Krajem 16. veka, grupa engleskih kolonista se naselila na ostrvu Roanoke u današnjoj Severnoj Karolini. Kada je brod za snabdevanje stigao nekoliko godina kasnije, kolonija je nestala, bez tragova kolonista ili bilo kakvih tragova o tome šta im se dogodilo. Misterija izgubljene kolonije ostrva Roanoke ostaje jedna od najzbunjujućih nerešenih misterija u istoriji.